I pozdrav za moje pratioce, moje obožavaoce, ljude dobre volje, dobro otvori moji. Pozdravlja vas ambasador Milića u ovim pederskim tregerima. <laughs> Čovjek koji se zabori za istinu i pravdu, jednostavno štiti sebe, štiti svoju porodicu, štiti svoje sugrađane. Zmija sad, je sve manje. Ovi videi su posvećeni lično mom lokalnom stanovništu, zato što ljudi se pronalaze u ovim mojim videima, a Boga mi i ovi sa strane, iz daleka, nisu ravnodušni. I vjerujte da me više, da više imam sa strane gleda gledaoca, a dobro, muka biti više odmilića, mi nemam par ljada ljudi. Tako da ovaj imam potrebu da vam pričam o jednom crnom dobu, odnosno periodu koji je satrfio našu zemlju i moj grad. Dosta ljudi kaže, Django, pazi se da te ne gepekuju. Da te ne ubiju. Pričaš protiv vlasti. Ne pričam ja protiv vlasti. Ja pričam protiv ljudi koji su tu zalutali, došli, koji su bolesni, kojim treba pomoć. Država, ko država. Takaj, takaj, našaj. Ja čak ukazujem našim organima gonjenja, pravosuđu, na kardinalne greške koje prave njihovi podanici, ljudi kojima oni vjeruju, a u stvari ih lažu čitavo vrijeme. Neki dan idem kroz svoj grad i iza mene dvije žene komentaršu Eno, džanga. I djeca ga vole. Naravno da me djeca vole. Ja sam ina... Prvo što ih ja u kući imam četvora. Bogu hvala. I onda volim svačije dijete. I nije dijete samo pomaziti kokerče. Treba mu dati energiju. A ja tu energiju vama pružam preko mojih videa. I vi to osjetite. I zato me gledate. I zato sam najbolji u ovome što radim. Da li radio sa crvima glistama, zmijama, ili govnima od ljudi, nebitno je. Aktuelne teme prozivam redom sve ljude koji su bili neki deo zakona u Miloćima koji su ostavili neizbrisiv trag po zlu. Više su nam Više su nam oni doskočili nego, nego bilo ko, bilo koji neprijatelj koji je napao našu zemlju. Da li bila turska, austro-ugarska, da li bila njemačka. Znači ti ljudi su više zla učinili prema našem narodu, silovanja i dalje. Ja hoću o tom da progovorim. Dokle ću stići ne znam, niti me zanima, niti se plašim. Samo znam da nema glake na jeziku i da će svakako mi je stao na žulj biti pomenut opširno, ali ja to polako doziram. Kaže Django nemoj skirat, ma je li ja vama izgledam nasikiran, ne ja vama izgledam uplašen. Kroz moju čaršiju prođem uzdignute glave gdje ljudi me pozdravljaju. Ajde ovako da, pošto pišem da bi. Hoću da vam kažem, recimo, malo prije sam prolazio kroz grad, sreo me Milivoje Čirković, futbaler, partizana, koji je ostavio neizbrisiv trag u futbal, svijetu futbala, koji se ovdje smatrao u mom mjestu šlbl, Čak su mu govorili da nikad od njega futbaler neće biti, a čovjek dade go sa 30 i nešto metara. Stao je sa svojim vozilom pored mene, pozdravio me Milivoje Čirković, popularna dvojka Partizana. I rekao, on je moj način školski, mi smo ista generacija, i rekao, Django, pratim te. Inače on živi u, ja mislim, Nova Pazova, rodom je odavde, tu mu žive otac i majka. I čovjek me prati i veliki pozdrav ovaj, za njega i za sve ljude, dobre volje, pogotovo za djecu. Za djecu iz moga mjesta, veliki pozdrav, jer stvarno su djeca najiskreniji i oni ne znaju da sakriju ništa. I naravno djecu širom svijeta i koje ne znam i koje znam. Sad je aktuelna tema, znači kažem, pljujem ove pare, recimo sad da krenem da krenem ovako od ovih što ja kažem govana. Vi znate da sam prije mjesec dana prebio ubicu u pokušaju Svjetlana Stanišića. Čovjek bolestan, njemu ne zamjerim, njemu treba dati pomoć. Zamislite, Ako si ti zamjeni komandira i on svoga službenika naziva pokojnikom, recimo Dragić Bogosav, policajac, on njega zove pokojni Dragić. Jel još nisi umro? Jel to normalno? On se obraća gospodinu Dragiću koji je jedan od uzornih policajaca, od narod, narodni čovjek, čovjek iz naroda koji razumije i seljaka, on njega zove pokojni Dragić. I on čuti na to, kaže, neću s budalom da se kačim. Čega se to on boji? Da li je to taj sistem kuvane žabe, što su ga kuvale godinama? Čega se on boji? da ne smije da mu kaže. Meni ništa nije jasno. Koji je strah utjeran u koste u ovom našem narodu da niko ne smije da pisni. Zamislite sinoć, molim vas, jedan inženjer ovdje, direktor, gleda me, prati me i on je čovjek slučajno opalio i stavio smile, osmijeh, onaj koji se smije što mu suze ispadaju, Osmijeha. Ja sam to skrinšutirao i objavio. Da bi mene čovjek nazvao, rekao, skini to što mi to radiš. Mladić, jesi ti inženjer? Direktor ili se čistačica? Čega si ti bojiš? Bojiš se, a ja objavio onu budalu Rašu Pantića i objavio onoga... Drkote na noga. Forć. Pa ti se bojiš penzionera. Pa ljudi dotle mjere strah utjeran u kost. Da se on boji dvojce penzionera. Ma nije druže, to već ne bojim se. Ja već sam se usro. Što da me sutra zove načelnik? Koji ba načelnik? načelnik kopše pa šta on ima s tim što se ti nasmi? Pa znaš, može da me riba. Druže bova. Čoveče, mladiću, ne uči dijete pogrešno kako treba da se povije ako trava pred vjetrom. Pravi od njega viteza, vidit će i on pa će postati baba i ti. Pa ja mora, može mene gradonačelnik zvati, pa otiću ja kod gradonačelnika reći, molim vas napišite meni prijavu ja sam se smio pa šta si ti iz komentar su vesela ti majka ništa pa šta je dao smile pa je li to zabranjeno u demokratskoj zemlji da te smile na neki, neku sliku znači društva nam je u strah No, dna, no. puna su nam usta demokratije, prava ljudski, nataliteta. A u stvari, u našoj zemlji je e, komunizam usio se kao vulkan. Ovde demokratije nema. To ste se zajebali. Nema hiljadu, ne hiljadu, milijun posto. Ovo je komunizam. Partije nazivaju se Vaki, nazivaju se Nadi. Danas su izbor, danas puna čašija, izašle ovce da im se položi, da im vuk obeća da će biti vegetarianac i da ih više neće jesti ako ga izlase. Sve su priče ispričane za 20-30 godina, sve se vidjelo. Ja ne znam na što ovaj narod više pada. A ove zlostavljače što prozivam, gonit ću i dok me ne počnu moliti da i više ne gonim uz naravno financijsku nadoknadu, zato što si oni mene. Recimo, sinoć sam objavio Rašu Pantića, Radomir Pantić, čuveni Raša Pantić. Znači, to je govno neopjeva. Pljačkaš. E, zataškivač. E, profite ratni. Haos. Upado je ljudima, pa što je nama nije trebalo rato. Kako rato? Kaki muslimani, kaki hrvati, pa mi s muslimanima sjedimo i pijemo. I sa Elvirom, i sa ovim, i sa onim. I to se zna. Nama rato nije trebalo, mi smo ratovali protiv njega. Sam ga obja... Da vidite komentara, šta ljudi pišu. To smeće od čoveka. Ostavio je dvoje maloljetne djeci sa hendikepom. Da se pate sa svojom majkom. Bez zaštite, bez oca. Šta on kome treba da misli dobra kad je on svoju djecu ostavio? Svojoj snajci, bratovoj žene, kad je bio na funkciji, žena ga je zamolila da je nađe neki posao da rinta. Znam ženu lično, samu bratiće. Znam je brata. Nisu meni okej. Okay da rinta žena, nije ga zaposla da je da, kan, zamolila da je da kancelariju sa, sa devet soba, rekla da, da rinta, da radi. Da bi on njoj rekao, e, sirotinjo i Bogu si teži. To je jedno džubre. Izazvalo sam lavilu, lavinu komentara zbog tog klošara. Moram da ga pomenim. Dosta je on ljudi u crno zavio. I dosta je on nama živote zagorčavao. Ne da mu da umre. Moram da ispričam šta je govno radio. A to što ga BH su tereti, šta je radio svako neko odgovara za svoje. Nije on vitez, nije on vojskovođa, nije on neki borac koji je zaštitio svoj narod. On je jajara što je svoj narod ojadio. A na, a, na kraju krajeva mi smo sve jedan narod. Koga je on ima zaštiti? On je nas sve ojadio. Pljačko u cijenjivo. Pričao sam vam prošli put kako je ljude pljačko. Sve, za, sve što je imao tu upišanu značku. A gdje mu je sad? Gdje mu je sad značka? Mačku oreb da je okrač. E tako će isto i naj drkotina i naj ubica u pokušaju. I ovaj, kako ga ja zovem, izmet od kamile. <laughs> ljudi, život bez slobode nije život. Tu nema života. Čuti, čućete, zlopotrijebit će. E, to nije život. Želim da podignem svijest, ljudi, Želim da po... Je li ovo demokratija? Jeste. Ima pravo, kažemo što hoćemo. Imamo. Nećemo nikoga ubijati. Ako Pero ne radi kako treba. Pero, baš ne radiš kako treba. Ćao. Ne radiš kako treba. Jel treba sad Pero da se ubije? Da ga ubiju i sud, i vlast, Jo. Došla nam je sudija nova, izbijenja. Žena je ostala u čudu. Šta se radi? Šta tužioc Marijana Vito mi radi? Sa svojim podanicima... Ljude tuži, sudi, bez jednog dokaza. Žena se smije. Žena srče osim. Kako sam krenuo da pričam, da radim, da se sprdam na taj način. Vjerujte da sam napravio pomak, da su ljudi na neki način oslobodili se dijalimično, pa smiju i da lajku. Pa ne prije niko smije, nije smio lajkovat. Ma niko nije smio, s jesom prst ne smije. Da Bože on ne bi, naj. E moram ispričati o temi. Idemo sad malo na, na vedelju temu pa se ponovo vraćamo. Kaže, zove je Huso Haso. Haso, šta je? Kaže, žena mi slupala auto, novu. Pa je skroz, kaže, je yes, skroz. Pa je li povrijeđena? Nije, moj etac je ova zakučala za kupacila. <laughs> Zbog premlačivanja zamjenika komandira u milućima predio sam. Nabio sam u kola Znači, sad će rola sam ga ustanu u crnu zemlju. Riješio sam da otvorim školu borlačkih vještina. To neće biti samo škola borlačkih vještina tuči. To će biti i verbalno. Znači, da znaju da se brane jezikom. Što im je Bog dao. Šta će oni školu već zatvoriti? Šta će, ko će, ko će ga ići? trenirao 50 godina, dobio da batne, prebio ga Django i sad on opet neko trenira. Šta? Trenira te Svjetlan Stanšić kako treba dobiti batne. Pa rotelj svoj. Kad su koja koja budala koji je psiho, znači povuk, gdje djecu škola zatvorena, čao. Pa ko će slati čovjek? Ko će čovjek iz djeca? On dobio batne od uličnog borca. Moja kamera zjeva. <laughs> Moja kamera zjeva nije noća spavala, sad ja ću kaži, Django bio vrijedan. Ovaj, Ne mi se nije naspavala, priko baka što je dobro čuju, možeš kameru da. Bip. Da vidimo šta sam još zapisao. Ljudi, morate povesti računa o svojoj djeci tako rastu, nemoj da ih stucate. Pozdravi onoga, onome ovako, onome inako. Ona Onaj ti izvadi oko, nema veze, oprosti mu. Pa reci mu, bar nemoj mi vati oko. Ljudi, nemojte djecu sputavati. Djeca vam postaju zombiji. Postaju vam djeca brojevi. Postaju vam djeca da ih niko ne bi poželio takve. Jednostavno sklanjaju se. Sklanjaju se svakom je sa puta. Pa jedan je život, tu nema reprizu. Evo recimo ja. Ja sam morao da se borim sam. Morao sam, nisam imao zašto. Izrastao sam u vikinga, u viteza. A ja ne kažem, ima dosta jači ljudi i verbalno i fizički, ali ja ću dati dvoj, dvoj, svoj doprinos. Ja se ne dam. Jednostavno ja se ne dam. Ako sam kriv, ja ću da se izvinim. Ako nisam, ne dam se. Pa nek' s ti dva metra mišića nek' sti ti zajeban. Pa otkinuću ja te bubo. Nek' s ti mene prebio, ali ja tebe otkinem uopet i odaš, čula. Hoću da vam kažem, nemoj da sputavate djecu. Dosta ljubi, roditelju propaste djecu. Ja svoje stanovnik, svoje, sugrađane. Ja sam pro šomen. Ja njih zasmijavam. Šalim se sa njima e, znaju često opet komentaršu, pa na čemu si ti više? Ni na čemu. Na dobrom raspoloženju, za što imam recept koji nije nikad izdo, vjerujte mi, hrana, sport, pozitivne misli. Ne možete napraviti budalom i da budeš nervozan, jednostavno nemaš, to je jače od te, moraš smijati, Ćao Ljudi pogrešno vaspitavaju djecu. Joj, Django, mali, 14 godina sječe s motorkom. Pa naravno sječe s motorkom. I Django, mali, zna da vozi auto. Django, pa je njega pravi ljudi, bude vitez, da bude munja, da, da bude alfa mužijak, da, da svoju porodcu može da obezbedi, a njega ne pravim zbaba da bude. Da mu briše guzu s 20-30 godina. Pusti dijete, svako dijete ima u sebi, u sebi nešto. Nadarena. Puste djete da razmišlja. Kažu ljudi stari, maloga saslušaj, a velikog poslušaj. To je, to je najljepša rečenica koju sam ja čuo. I koju sam kroz život, koju sam kroz život jednom riječju vidio da je to tako. Kad nešto hoće djete da ti kaže, ne udri ga saslušaj šta hoće da ti kaže. Moj komnjen kad je bio mali, kad je bio beba dvije godine imao, dvije godine i pol. On je meni došao i kaže, tata cuce, tata cuce, ja on tamo, cu, cuce, sjetim se ove maloga saslušaj, šta je sine? Tata cuce oda. Treba mi tumač da ga razumem. Tata cuce oda. Ja se sjetim toga da malog treba saslušati. Aj tajki, reci lijepo, pa mi dade ruku, odvede me. U WC, a on moje ključeve od auta baci u WC šolju. I povuko vod. I ključevi su ostali, on se upašio, došao kaže tata, cuce voda. Naučite da slušate svoju djecu. Šta hoće da vam kaže. Jer mnogo, mnogo ima e, talenata među vašom djecom koim zezne talente, pa vi roditelji, plašite se režima, sistema, plašite se ne e, plašite se nepoznatog, plašite se, pa boj se onak, boj se govna, pa kad ćeš živjeti? Pa batne, pa dobilo batne, pa šta, Bože moj, pa tukos, pa tukos, eto moja je bratična, ne, sinoć, nakautirala jednu djevojku, Zasmetala je, porokao se, ej, moja kika nju žegne i patusirala Pa Bože moj, pa i to se deša. pa Patuk su se ljudi godinama ratovali, pa i dan danas se živi. Ljudi pogrešno vaspitavaju djecu i jednostavno stucaju i pravi od njih brojeve. To, to mi se ne sviđa nikako. Najjače oružje koje ja koristim u životu za svim preprekama je upornost i osmijeh I treći, korektnost. Ja sam korektan, ja se ne bojim. Ja sve ljude gledam isto. Korektnost je najjače oružje i osvije. Tu dobijaš bitku sigurno. Da pozdravim zdravku, brku i dragu dvojicu momaka koji su izrasli sa 300 kila na 330, koji rade na, na birovu u dvije kancelarije kao poljski WC. Jedan je u jednoj, a drugi je u drugoj stranci. I mogu da vam kažem, eto vidite kako se i njih dvojica slažu. Dobri su drugari. Jedan predugim glume ljubav, a vamo jedan drugom zoveća rade. Rade na birovu. A znaš koliko se i kolike su im kancelarije? Lako se Oho ja majko. Moram ispričati ovo. Bratunča. Brate, čuli su da sam im prozvao komandira policije drkotinu ili tičicu rala borđa. Da, ja sam. Rekao sam ist ne plašim se. Ima i poligraf. Može. Šta sam poruka dobio od ljudi iz Bratunca? Šta taj psiho radi ljudima? To je strašno. Kako ih premlaćuje ta drkotina od čovjeka? A džed mu je čupao žaru. O kog rad? čupaćeš i ti. Budi ubijeđen, čupaćeš. Jer kad skineš uniformu, 99% ćeš se objasniti, koliko ja znam. Pa nemaš, kome ćeš onda šefa, žena te nebe 2%, djeca te nebu 2%, izgubit ćeš posao, odeš u penis, kome ćeš šefa, a to je tvoja bolest. Nemaš nikad, znači, rajko, kulaš, štrik, marko i po. ajmo, ja. Svašta vama Django ima da ispriča o svom mjestu dok zmije spavaju. Znate šta sam primijetio? Šta sam primijetio u svom mjestu? Jednostavno ljudi se plaše jako. nekako dodvoravaju mi se. Lijepo pričaju sa mnom, nikad poštovani nisam bio. Posto sa skonto što, one se plaše da ih ne objavim na YouTube kanal. Jednostavno plaše se da, da izađu u javnost. Naučili su svojim čaurama da budu, da ćute, da trpe bol, da trpe malfetiranje, da ih može da gazi ko kako hoće, za neku šakicu, neki par stotina maraka, za neku platu, jer će nečijeg oca istirati s posla, nečiju majku. Znači, katastrofa. Katastrofa. Oni se plaše svoje sjenke. Svoje sjenke se plaše. To je žalostno. Jako ima finih ljudi, kvalitetnih u mom mjestu, ali to je toliko osakaćeno ovim periodom crnim koji je zahvatio našu zemlju. Da ti nemaš s kim otvoreno popričati, jednostavno nemaš popričati. Da sam ja hiljadu posto u pravu. Opet, ljudi će da vijugaju. Neće da te vide s nekim. Neće da... Razumiješ? Jednostavno, plaše se svoje se i tako vas svoju djecu. Sutra može bilo ko prići, požditi ga nogom u dupe i onda mu kaže izvinite, molim vas ako se nisam dobro postavio, opalite me s druge strane. Niko od djeteta ne pravi da bude čovek. Niko od djece ne pravi da bude momčina. Svi prave gnjide, poslušne, ali nemaju, jednostavno oni nemaju ni, ni, ni interes da budu poslušni. Niko im to ne traži. To je taj sistem kuvane žabe što je zadrsio našu zemlju. Mi smo jedna od opština, to postavljam, ali, ali onaj, to je jednostavno tako. Skoro sam pričao na videu o tom Raši Pantiću, pljačkašu, u dugo, kako je ljude tjerao u smrt, dosta ljudi zbog njega pomrlo, otišlo na živcima. I između ostalog toga gledao je taj neki čovjek Boža Stevanović zvani Ždrka koji sad živi u Loznici, odnosno na obilaznom putu. On je gledao video, sad sam njegovog bratića sreo Zorana Stevanovića zvani pampuril Pampur ili Pavlca. Zoki, pozdrav tebi tvoje porodice. Isto živi u Loznici. I kaže, neko večer su te gledali dva sata. Čiča, ne da progovorit. To je taj Bože Stevanović, zvaniš Drka, ne da progovoriti da sluša šta mu je radio taj Zlikovac Rašo Pantić. Kaže ne da nikom da progovori, mora da bude tajac, tišina, da sve čuje i da sve sasluša što ja kažem. Samo je kaže, gledao dva puta video, to je dva sata. Samo je u roku dva sata rekao jednom, jeboga otac, kako ovaj sve zapanti. <laughs> Zapamtio sam zato što sam bio mlad, zato što je me to bolilo, zato što nisam mogao da izađem s tim zlikovcima na kraj. Mnogo su bili jaki, htjeli su i da ubiju, htjeli su i da zataškaju, htjeli su i da ubiju pa da kažu ubio sam svašta su oni htjeli. Tad sam bio mlad. Nisam smio da se oduprem. Ali moj mozak je zabilježio sve. I zato sad vam ja pričam. Da bi podigo svijest da bi vam pokazao kako se ide kroz život. Jer ja sam krenuo ne sa nule, već ispod nule. Ispod nule i danas sam došao do, pa ajde da kažem, do nekog srednje imućnih čovjeka koji živi pristojno, dosledan. Moja porodica ima nekoga da se ugleda. <gledan> Moja porodica zna šta je karakter. Moja porodica zna šta znači riječ. Ja sam svoju porodicu naučio da živi samostalno. mi po 20 godina žive samostalno. Komljen on momak kon se samostalno ide, zarađuje sam pare, 15 godina vozi. Vozi motor, vozi, ode, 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 onda. Jel meni ne trebaju invalidi, ja hoću vitezove. Da bi život gazili, a ne da budu gaže. <kuh> Zato apel na roditelje da se malo probude i da djecu puste. Da žive da ispituju ovaj svijet, a ne da im oni kreiraju život do 25. pa onda posle kažu, joj, moj, neće ništa, pa kak će tvoj nešto kad mu nisi dao ništa u životu da radi? Kako? Što volim ovu šuvu, što mogu da vrištim. Kako će on? Moj ne zna ništa. Pa kako je se kad pođe u drva se sjeku, nemoj osjeća ruku. Kad pođe ovo, nemoj ono. On ne zna on. on. I ti od viteza, napraviš totalnu budalu, da se posle on počne sebe jednostavno da bježi sam od sebe, da se stidi svojih postupaka, jer čovjek ne zna ništa. Sere i Django za deset. Ljudi, lijep dan, Jesen. jedno od najljepših godišnjih doba. Volim ovo. Malo sam se provozao u prirodu i hajde, reko, čisto nešto da odradim za vas. Ovaj, ja kad imam energiju da prenesem preko ekrana na vas, ja ću da je prenesem. Kad nemam energiju, ja neću da snimam. Ako mene neko kroz ekran ne osjeti kao čoveka moju energiju, ja to džaba radim. A vi, ja se nadam da me osjetite, vas vodi i poštuje ambasador Milića, Django Exotic. Gledajte me, pratite me. Iako vam nije teško, podijelite da ljudi vide? Pozdrav!